A u toku je Evropska nedjelja prevencije raka grlića materice. Kada će biti nastavljen screening program ranog otkrivanja raka grlića materice, koliko je važna vakcinacija djevojčica vakcinom koja pruža zaštitu od najvećeg broja tipova HPV-a, doktorica Vilnerina Ramčilović, specijalista socijalne medicine Instituta za javno zdravlje, je za tu nastavku naša gošća. Doktorice, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Od raka grlića materice u 2020. godini oboljelo je 113 žena. To procjenjuje Internacionalna agencija za istraživanje raka. Šta govore ove brojke i na šta vam sve ukazuju? Znači, brojke su veoma zabrinjavajuće. Samim tim što je rak grlića materice preventabilno oboljenje, visoko preventabilno oboljenje, moram to da kažem, pa i samo učešće karcinoma grlića materice kako u oboljevanju, tako i u umiranju zabrinjava. Šta znači visoko preventabilno? Jer karcinom grlića materice ne nastaje odjedno, već je potrebno duže vrijeme od samog početka HPV infekcijom, pa je potrebno niz godina da prođe kako bi došlo do prekanceroznih i kanceroznih promjena na ćelijama materice, što znači da imamo dovoljno vremena da djelujemo preventabilno, odnosno da se karcinom da se otkrije u ranoj fazi kada je naravno bolest izlječiva i ishodi su puno bolji. U Crnoj Gori screening program ranog otkrivanja raka grlića materice uspostavljen je 2016. godine, je li tako? Da. Ali je njegov rad uslijed pandemije koronavirusa obustavljen posljednje dvije godine. Imate li informaciju kada će screening biti nastavljen? Screening kao metoda jedna od najefikasnijih mjera prevencije također ima za cilj rano otkrivanje u asimptomatskoj fazi. Znači, pozivaju se zdrave žene da dođu kako bi se bolest otkrila u ranoj fazi, kao što smo rekli, kada je mogućnost izlječenja veća i ishodi i komplikacije su manje. Kod nas je screening program u Crnoj Gori započet 2016. godine kao pilot projekat, a kasnije se proširio i na nacionalnom nivou. To je bila stvarno mnogo dobra ideja kao jedna od odlične mjere prevencije. Međutim, marta 2020. kada je počela epidemija koronavirusa, na neki način je screening obustavljen. Samim tim što se aparat koji se koristi za otkrivanje HPV virusa, koji koristi metodu molekularne dijagnostike, kao što nama dobro poznata PCR metoda za otkrivanje SARS-CoV-2 virusa, koristi se i za otkrivanje HPV virusa. On je trenutno zauzet i koristi se za te svrhe. Znači, veoma je potrebno da kažemo da... Dakle, za sada još uvijek ne znamo kada će biti nastavljen screening program. Ne, ali mi moramo da pružamo inicijativu, naravno, i na ovaj način medijski i da pričamo o ovim podacima, brojkama i da kažemo koliko je to veliki problem u Crnoj Gori. I da pokrenemo, znači, sve one aktere koji su u stvari uspostavili screening u zdravstvenom sistemu kako bi se ponovo rehabilitovao ovaj program. Šta to znači sada? Screening program zbog pandemije koronavirusa obustavljen. Da li to znači da mi u ovoj narednoj godini možemo očekivati porast broja žena koje dolaze na pregled kod ljekara sa simptomima koji mogu ukazivati na kancer grlića materice? Da, naravno. Sigurno je koronavirus, odnosno epidemija, je uticala da manji broj žena se javi na redovne ginekološke preglede. Tako, mada situacija nije bila mnogo ni bolja po pitanju redovnih ginekoloških pregleda ni prije epidemije koronavirusa. Tako da se definitivno očekuje da će imati negativan efekat na rano otkrivanje, odnosno na otkrivanje novih slučajeva oboljenja bolesti. A očekuje se donekle da bude i to otkriveno u nekim poodmaklim fazama, jer rak grlića materice je opasno oboljenje sa veoma teškom terapijom, operacija je komplikovanija, tako da očekuje se, ali vidjet ćemo i moram stvarno da naglasim i da kažem, znači, ne smije nam epidemija biti nikakav izgovor
da žena ima dozu lične odgovornosti i da nazove ili da ode do doma zdravlja i da zakaže svoj pregled. Ono što je veoma bitno, da mlade žene koje su stupile u seksualne odnose u roku od 3 godine od toga, potrebno je da obave svoj prvi ginekološki pregled i naravno prije toga da odu do doma zdravlja i da izaberu svog ginekologa. Znači, veoma važni su preventivni pregledi. Kao što sam rekla, zbog tog perioda prevencije kada je veoma važno rano otkrivanje raka grlića materice. Dakle, to je i prevencija glavna poruka i u okviru ove nedelje evropske koja je posvećena borbi protiv raka grlića materice. Crna Gora još nije počela sa HPV vakcinacijom, ali se krajem 2021. godine ponovo su pokrenute edukativne aktivnosti koje se nastavljaju, saopšteno nedavno iz Instituta za javno zdravlje, i trajeće tokom cijele ove godine sa ciljem da se sa programom vakcinacije započne u septembru ove godine. Koliko vakcina, kada bi one trebale da stignu, gdje se one uopšte proizvode? Ja moram prije svega toga da objasnim malo mehanizam nastanka da bi nam bilo jasnije zbog čega te vakcine. Znači, faktor, najglavniji faktor rizika je HPV virus koji izaziva HPV infekciju. HPV infekcija je jedna od najučestalijih, najčešćih polno prenosivih infekcija koja se prenosi genitalnim kontaktom ili kontaktom sa zahvaćenom kožom i sluzokožom. Kod nas su zastupljeni preko, odnosno i kod nas i u svijetu, postoji preko 100 tipova HPV virusa. Znači, to je grupa virusa, a za nas su najznačajniji 6, 11, 16 i 18. 6 i 11 izazivaju genitalne bradavice, odnosno kondilome. 16 i 18 su onkogeni tipovi koji mogu da se ugrade u genom ćelije i dovode do premalignih i malignih lezija. Znači, da bi došlo do karcinoma grlića materice, potrebno je da postoji HPV infekcija, jer je istraživanja su pokazala da u 98% slučajeva izaziva. Znači, neophodno je postojanje HPV infekcije, ali nije dovoljan uslov. Tu su i drugi faktori rizika, kao što je ponašanje, rano stupanje u seksualne odnose, seksualni odnos sa inficiranom osobom, mijenjanje partnera. Pušenje je jedan od veoma važnih faktora rizika, stanja organizma sa padom imuniteta kao što su hronične bolesti, alkoholizam i tako dalje. Žene ne treba da se plaše, znači, jer i bilo ko ima HPV infekciju, na našu sreću većina tih infekcija iščezne, odnosno eliminiše se prirodnim putem, stanjem organizma. Samo one uporne infekcije koje traju duže od 2 godine u stvari mogu da dovode do promjena na ćelijama. Što se tiče HPV vakcinacije, to je samo jedna karika u nizu mjera prevencije. Kako je efektivna vakcinacija u zemljama u kojima se vakcinacija sprovodi već neko vrijeme? Odlični, znači u zemljama visoko razvijenim vakcinacija se sprovodi od 2006. godine. Taj program je uspostavljen i pokazano je da je smanjena učestalost HPV infekcija, smanjena je učestalost dobijanja genitalnih bradavica, znači koje su veoma važan zdravstveni i društveni problem jer se brzo prenose, i HPV vakcinacijom je smanjena učestalost genitalnih bradavica, a kao najbolji ishod HPV vakcinacije i mnogih drugih preventivnih mjera kao što je screening, naša odgovornost za redovne preglede, dovodi do smanjenja broja karcinoma grlića materice. Znači, u zemljama u svijetu karcinom grlića materice je na nekom 8., 9., 10. mjestu po učestalosti javljanja kod žena među svim ostalim malignim tumorima. Kod nas je visoko rangiran. Od septembra bi trebalo da počne vakcinacija, ali tako, djevojčica i u Crnoj Gori. Kakva su očekivanja? Znači, od septembra je planirano je da počne da vakcinacija. Mi smo počeli sa zdravstveno-vaspitnim aktivnostima još krajem sa 2021. godine, edukacijom roditelja u školama osnovnim o značaju vakcinacije i koliko je to bitno za našu budućnost. I tako da se očekuje da se taj program... ono što je bitno da kažem jeste da će početi vakcinacija 9-godišnjih djevojčica
devetovalentnom vakcinom koja pruža najveći nivo zaštite od svih ovih tipova koji su onkogeni, koji dovode do pojave genitalnih bradavica. Tako da očekujemo da bi to trebalo da se sprovede, ali potrebna je edukacija i naravno pomoć vas medija kako bi to sve bilo uspješno i kako bi se taj lanac, kao što sam pomenula, ne bi prekinuo. Institut za javno zdravlje sprovodi kampanju Evropska nedelja borbe protiv karcinoma grlića materice. Šta poručujete za kraj? 23. se, je li tako, završava i zaokružujete ovu nedelju? Da, od 17. do 23. januara, to je ove godine u tom periodu, poručujemo, odnosno informišemo žene o značaju redovnih ginekoloških pregleda. To je glavna i osnovna mjera prevencije. Moramo da krenemo od sebe i da stvarno bar jednom godišnje ili češće u dogovoru sa ginekologom idemo na redovne ginekološke preglede i da poručimo da budemo odgovorni, da praktikujemo zdrave stilove života i na mlade da apelujemo da povedu računa o svom ponašanju, da odlože taj prvi seksualni odnos kako bismo smanjili mogućnost prenosa i nastanka ovih infekcija. Doktorice, hvala najljepše na gostovanju. Hvala vama puno.